Nova sezona nogometne Premier lige Bosne i Hercegovine počinje sutra. Naš večerašnji gost je Elmir Pilav, direktor sektora za sport Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Na samom početku, je li sve spremno za početak nove sezone Premier lige Bosne i Hercegovine? Sve je spremno za početak, dakle što se tiče aktivnosti koje su bile zacrtane od strane Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine u pripremi narodnog prvenstva, sve aktivnosti su realizovane, dakle održani su seminari za sva službena lica, održani su sastanci sa predstavnicima klubova, seminari, jedna novina koja je održana ove godine jesu i seminari za ljekare i fizioterapeute u način edukacije istih. Dakle, po prvi put su ti seminari održani u skladu sa UEFA-inim standardima. Ljekari su dakle edukovani po najsavremenijim metodama, po metodama koje su propisane od strane Zdravstvenog komiteta UEFA-e. I vjerujem da će to sigurno biti jedan dodatni kvalitet u radu medicinskog osoblja. Svi znamo koliko je značajno zdravlje igrača i vjerujem da će u tom segmentu biti unaprijeđeno. Da li ima nekih izmjena u odnosu na prošlu sezonu u sistemu takmičenja, ali i licenciranje klubova? U sistemu takmičenja nema nikakvih promjena. Dakle, sistem takmičenja je ostao isti kao i prethodne sezone. Igraju se ukupno 33 kola, dakle trokružni sistem. Nakon odigrana 22 kola na osnovu plasmana klubova vršit će se žrijeb za treći krug takmičenja. Dakle, ono na što su već navijači i gledalci navikli, a to je isti sistem kao i prethodne godine. Koliko je uopšte pooštren sistem licenciranja klubova pred početak sezone? Pa licenciranje klubova je jedan proces koji je sigurno iz godine u godinu zahtjevniji za same klubove. Dakle, on se provodi u skladu sa UEFA-inim standardima. Zato su nadležne odgovarajuće komisije Saveza koji su pod stalnim monitoringom tijela UEFA-e. Iz godine u godinu se pooštravaju kriteriji u svakom smislu. Dakle, od infrastrukturnog, financijskog, administrativnog, sportskog. Dakle, svi oni segmenti koji su propisane pravilnikom o licenciranju. Novina je uvođenje miks sezone, što je, čini mi se, obaveza svakog kluba u ovoj sezoni. Tako je. Dakle, mi smo na inicijativu vaših kolega, dakle predstavnika medija, još u toku zimske pauze nagovijestili tu miks zonu. U proljetnom dijelu proteklog prvenstva smo ostavili na izbor klubovima, dakle, da organizuju ili ne organizuju, odnosno uspostave ili ne uspostave miks zonu. Od ove sezone je to uvršteno u naše propozicije i to je obaveza svakog od klubova učesnika BH Telekom Premier lige da uspostave i organizuju miks zonu po završetku utakmice. Vjerujem da ste analizirali prethodnu sezonu po svim segmentima. Kako ocjenjujete ovaj trokružni sistem koji će i ove sezone biti na snazi? Moje lično mišljenje, dakle moj lični stav je da je to puno bolji sistem u odnosu na Ligu za prvaka i Ligu za ostanak. Poredeći ga, naravno, još je rano donositi definitivni zaključak, dakle govorimo na bazi iskustva iz jedne sezone u kojoj se igrala sa ovim sistemom. Imali smo situaciju da u poređenju recimo sa prethodnim sistemom takmičenja gdje smo imali Ligu za prvaka i Ligu za ostanak, do samog kraja prvenstva je vladala rezultatska neizvjesnost. Dakle, to nije bio slučaj u prethodnom sistemu gdje smo imali posebno u Ligi za ostanak određeni broj klubova koji su već u ranoj fazi takmičenja osigurali svoje sportske ciljeve, dakle nisu mogli ni napredovati, niti su mogli ispasti iz Lige. I onda imamo taj problem nedostatka sportskog motiva. U ovom proteklom prvenstvu mislim da se do samog kraja nije faktički znalo, teoretski se nije znalo ko definitivno napušta Ligu, ko će ostvariti plasman u evropska takmičenja, tako da je sigurno neizvjesniji i interesantniji u odnosu na prethodni sistem. Ovo govorim dakle i svoje lično mišljenje i na bazi samo jedne sezone. Mi u svakom slučaju imamo već zadatak od izvršnog odbora da nakon odigrane dvije sezone izvršimo poređenje oba sistema takmičenja koja su igrala u našem šampionatu i da onda na osnovu toga donesemo i definitivnu odluku za naredni period. Da li ste u Savezu razmišljali u dogledno vrijeme o smanjenju klubova u Ligi sa 12 na 10, jer to bi sigurno doprinijelo i kvalitetu nogometa u Bosni i Hercegovini? Pa sigurno da ima razmišljanja i rekao bih još uvijek neformalnih razgovora po tom pitanju. Još nikakva konkretna odluka nije donesena, niti može biti donesena prije nego što se obave konsultacije sa svim zainteresovanim, prevashodno sa klubovima, dakle da se čuju njihova razmišljanja sa našim nadležnim komitetima i na kraju će biti izvršni odbor koji će dati preporuku, a Generalna skupština Saveza bi trebala usvojiti takvu jednu odluku koja se odnosi na smanjenje. Sigurno da će se u narednom periodu razmišljati o svim aspektima
unapređenja našeg takmičenja, vjerovatno i o tome, i vjerujem da ćemo donijeti odluku koja će biti u interesu i same lige i fudbala u BiH. Šta je ono što je u ovom trenutku najveći problem BiH nogometa? Da li je to infrastruktura, sigurnost na stadionima ili suđenje? Šta je to? Ja lično mislim da je to infrastruktura. Dakle, ima dosta problema. Sigurno svaki problem zaslužuje da mu se posvijeti značajna pažnja. Međutim, vjerujem da su infrastrukturni uslovi na našim stadionima ti koji sigurno zahtijevaju jedno radikalno unapređenje. Posebno kada krenemo od stanja terena za igru, koji je po meni krucijalni i najvažniji segment. Zatim, samih uslova na tribinama. Uslovi na tribinama dalje diktiraju stanje i same sigurnost na stadionima. Dakle, ako imate lošu infrastrukturu, sigurno je klubovima teže da organizuju takve utakmice na takvim stadionima. To je jedan segment kojem će se sigurno i u narednom periodu posvećivati dužna pažnja. Mi u ovom trenutku imamo kao savez u saradnji sa klubovima i lokalnim zajednicama još uvijek realiziramo, dakle, implementiramo uvođenje reflektorske rasvjete na stadionima, na onim stadionima kojima to nema, odnosno poboljšanje reflektorske rasvjete koje već imaju reflektore. Po završetku tog projekta vjerujem da će nogometni savez iz određenih fondova procijente šta je to ono što je najprioritetnije u pogledu unapređenja infrastrukture i nastaviti sa ulaganjem kao što je bilo i u prethodnom periodu. Moram vas pitati komentar na nastupe naših timova u Evropi. Pa sigurno da ove, ja bih rekao, dakle, da su rezultati na neki način, po meni su dobri rezultati. Dakle, žao mi je što je Radnik ispao, bio je favorit, sigurno Spartak Trnava bio favorit u tom susretu. Također i fudbalski klub Sarajevo koji je ispao od Celtika, ali pružio jednu dobru igru. Možda je po meni iznenađujući rezultat ispadanja Širokog Brijega iz Europa lige. Očekivao sam da će napraviti jedan korak dalje i plasirati se u narodno kolo. Ostaje tuga što to nisu uradili. I naš šerfti klub Zrinski je ostvario očekivani plasman u narodnu rundu takmičenja. I evo, svim klubovima koji nastavljaju svoj evropski put, fudbalskom klubu Sarajevo i Zrinskom, želim puno sreće u nastavku prvenstva. Kad smo kod Evrope, čini se da se bolje u tim evropskim krugovima kotiraju i naše sudije koje se više dobijaju priliku na međunarodnoj sceni. Tako je. Ja ovdje moram zaista istaći da po prvi put Bosna i Hercegovina ima sudiju u prvoj kategoriji sudija. Dakle, od ovog ljeta to je naš sudija Irfan Peljto, koji je naprijeđen u prvu kategoriju sudija. Dakle, ostala je samo ta elitna grupa za koju vjerujem i evo svi se nadam da će napraviti taj naredni korak. Dobivaće sigurno i značajnije utakmice za suđenje. On se trenutno nalazi na evropskom prvenstvu za igrače do 19 godina u Armeniji i vjerujem da će u narednom periodu napraviti taj daljnji korak u smislu napredovanja u elitnu kategoriju sudija. Sigurno još jedan dokaz da uprkos svim poteškoćama i uprkos svim i problemima sa kojima se susrećemo i sa kojima se susreće organizacija, sudijska organizacija u BiH, sigurno je ovo potvrda jednog dosta kvalitetnog rada i vjerujem da će tako biti i u budućnosti. Delegacija Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine boravila je u Hrvatskoj kako bi se uvjerili kako naši susjedi se pripremaju za implementaciju VAR tehnologije koja treba kod njih da zaživi u ovoj sezoni. Molim vas za kraj, koliko smo mi blizu ili daleko od uvođenja ove tehnologije? Pa ja bih rekao još uvijek da nismo baš toliko blizu. Dakle, da nismo toliko blizu uvođenja te tehnologije. Mi smo se u Hrvatskom nogometnom savezu mogli uvjeriti koliko je to zahtjevan jedan proces, koji svi preduslovi trebaju da se ispune i na kraju koja su to financijska sredstva koja trebaju biti uložena kako bi se pokrenuo jedan takav projekat. Međutim, vjerujem da je to jedna neminovnost koja će doći u našu zemlju. Dakle, veliki je broj zemalja koji su već uveli VAR sistem i vjerujem da je to neminovnost, da je pitanje dana kada će doći do nas, a na nama je da pokušamo osigurati sve preduslove kako bi to moglo biti implementirano na najbolji mogući način. Gospodine Pilav, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme za Federalnu televiziju. Hvala vama.